U zaleđu Budvanskog zaliva u selu Majine nalazi se manastir Podostrog. Ime je dobio po obližnjem brdu Ostrog. Poznat je pod imenom Podmajine i u starijoj literaturi ga često susrećemo pod tim imenom. Položaj manastira Podostrog je pažljivo osmišljen i odabran. U početku je bio okružen potocima, livadama i terasama, a iz njegovih odaja pružao se impresivan pogled na Stari grad i more. U blizini manastira Podostrog podignute su stambene zgrade, pa je urbanizacijom kontakt zone ovaj kompleks izgubio svoj prvobitni idilični izgled. Kompleks manastira Podostrog je veoma razuđen u smislu postojanja više objekata različite namjene. Izgled Podostroga sačuvan je na akvarelu Teodora Koracije iz 1848. godine. Za manastir Podmajine ili Podostrog možemo reći da je bio svojevrsna ljetnja rezidencija porodice ili dinastije Petrović-Njegoš. U njemu su rado boravili vladika Danilo, koji je u njemu i umro 1735. godine, a čiji su zemlji ostaci kasnije preneseni na Cetinje pod Orlov krš. U njemu su rado boravili i vladika Sava i Vasilije i kao što znamo, vladika Sava naručio je da se u ovome kompleksu izgradi i crkva posvećena Velikoj Gospođi ili crkva Vevedenja Presvete Bogorodice. Ono što je veoma važan podatak jeste to da je Petar II. Petrović-Njegoš napisao svoje dijelo Svobodijada baš u ovome manastiru, a i dio Gorskog vijenca, ali koji dio, to mi ne znamo. U teškim vremenima za Crnu Goru, Petar II. Petrović-Njegoš bio je primoran da proda manastir Podmajine Austrijancima za 17.000 fiorina. Samo 11 godina nakon toga, a to je bilo 1838. godine, manastir Podmajine otkupio je majinski pop Filip Tanović. Zato je manastir Podmajine ili Podostrog dugo ostao u državini porodice Tanović sve do sredine 20. stoljeća. Ono što je još važno pomenuti u vezi sa ovim manastirom jeste da je u njemu 1764. godine boravio Dositej Obradović i u njemu pismenosti poučavao djecu. Od 10 starih pravoslavnih manastira koji su izgrađivani tokom vjekova na Crnogorskom primorju, zanimljivo je da se 8 njih nalazi na teritoriji današnje opštine Budva. Jedan među njima je i čuveni manastir Podostrog, koji se nalazi u naselju Majine, ispod brda Ostroga, po kome je i dobio ime. Naša saznanja o preciznom vremenu kada je manastir osnovan, vrlo su maglovita. Narodne legende kažu da je osnovan u dubokoj starini. Ono što mi možemo za stanovište nauke precizno da kažemo, to je da je manastir bio aktivan 1630. godine, a to je vrijeme kada je mala manastirska crkvica posvećena Uspenju Bogorodice, a to je i patron manastira, bila i slikana. Međutim, analiza arhitekture tog najstarijeg sloja arhitektonskog današnjeg kompleksa manastira Podostrog govori nam o načinu gradnje koja je bila karakteristična za vrijeme Crnojevića. Tako da su vrlo opravdane pretpostavke da manastir postoji sigurno u 15. vijeku. Istorijat manastira je veoma interesantan. Mi znamo da je bio pod jurisdikcijom Mitropolije Crnogorsko-primorske. Znamo da je u momentu kada je mala crkva Uspenja Bogorodice slikana, da je radovima rukovodio, odnosno bio ktitor, jeromonah Visarion iz Cetinskog manastira uz blagoslov mitropolita Crnogorskog Rufima. Interesantno, ta tradicija koja vjerojatno potiče još od Crnojevića, sigurno je razlog za to da je u dinastiji vladika Petrovića ovo bio jedan od najomiljenijih manastira, uz obližnji manastir Stanjevići koji se nalazi iznad ovog manastira u naselju Pobori. Mi znamo da je ovdje vrlo rado boravio i brinuo o manastiru vladika Danilo, osnivač dinastije Petrović-Njegoš. On je u ovom manastiru i umro. To bi trebalo da bude 1735. godina.
Pa tek u doba knjaza Danila njegovi posmrtni ostaci su prenijeti na Cetinje i onda nas počiva na lokalitetu Orlov Krš. O ovom manastiru jako su brigu vodili i unapređivali njegov ekonomski i duhovni život i vladike Vasilija i Sava Petrović. Tako da su baš bili dosta zainteresovani za njegovu dalju izgradnju i unapređenje duhovnog života. Dosta vremena ovdje provodio i Sveti Petar Cetinski. Mi imamo neke istorijske podatke da su svojevremeno Mlečani nudili da otkupe ovaj manastir, zato što se on nalazio praktično usred mletačke teritorije u ono vrijeme, međutim to je Sveti Petar uvijek odbijao. Veoma rado je ovdje boravio i Petar II. Petrović Njegoš. Upravo iz njegovog vremena na manastirskoj terasi imamo jedan vrlo interesantan kameni bunar sa heraldičkim znakovima koji su jako zanimljivi. Sa jedne strane, odnosno sa dvije strane, imamo dvoglavoga orla. Interesantno, taj dvoglavi orao u kandžama drži zmiju, što je nekarakteristično za kasnije, recimo, dinastičke grbove Petrovića. A sa lijeve i desne strane imamo jednog lava sa knjigom i imamo anđela. Moguće da su to evanđelisti, da bi ovaj lav bio možda evanđelista Marko, a da bi, recimo, ovaj anđel bio simbolična predstava evanđeliste Mateja. Manastir Podostrog često se naziva i Podmajne. Razlog za to je što se u blizini nalazi stari zapustili manastir koji je imao crkvu posvećenu Svetoj Petki. Kompleks manastira Podostrog sastoji se iz više objekata različite namjene, sakralne. To su dvije crkve posvećene Uspenju Bogorodice, stambene, ekonomske i fortifikacione. Narodno predanje malu crkvu Uspenja Bogorodice vezuje za 15. vijek, za vrijeme Crnojevića, na šta upućuju i određene stilske karakteristike arhitekture ove crkve. Prvi pouzdani podaci također se odnose na ovu malu crkvu, a tiču se manastira. Sačuvani natpis iznad ulaznih vrata crkve Uspenja Bogorodice govori o obnovi i živopisanju crkve 1630. godine u vrijeme vladike Rufima, a zaslugom jeromonaha Makarija iz Cetinskog manastira. Manastir Podostrog je bio rezidencija crnogorskih vladika. U njemu je boravio i upokojio se vladika Danilo. A nakon nešto više od deceniju, tačnije 1747. godine, vladika Sava je sagradio drugu crkvu, također posvećenu Uspenju Bogorodice. I Petar II. Petrović Njegoš je boravio u manastiru Podostrog. U njemu je napisao i Slobodijadu i dio Gorskog vijenca. Manastir je značajno stradao u Bokeljskom ustanku iz 60. godina 19. vijeka kada je bio spaljen. U 20. vijeku prilično je oštećen i stradao u zemljotresu iz 1979. godine, nakon čega je bio saniran. Evo, kao nastojatelj ove svete obitelji,
osjećam odgovornost da podsjetim i sebe i naš narod, ovu generaciju, a sve skopčano sa obavezom prema našim svetim precima, da skrenemo pažnju i još jednom podvučemo da se nalazimo u svetinji pravoslavnoj, svetinji koja je posvećena jednoj čudesnoj ličnosti. Jedna od grešaka koju vrlo često pravimo i zbog koje trpimo ne malo, jeste i ta što zaboravljamo čije su svetinje i kome su ih naši sveti preci posvećivali. To što ova svetinja nosi ime mjesta, Majine, ne znači da ne postoji ličnost kojoj je ona posvećena. Ta ličnost je ličnost najdivnija, ličnost među svim ličnostima i najdivnija i najljepša i najsvetija, od koje svetije nije bilo, nema je i neće je biti. A to je ličnost presvete Bogorodice, vječno djeve, u čijoj se utrobi odigrao događaj od spasonosnog značaja za čitav ljudski rod i za sva vremena, pa i ovo naše vrijeme. I ukoliko danas osjećamo potrebu za izlaskom iz problema, ukoliko osjećamo potrebu za utjehom i spasenjem, ova svetinja, ne samo ova, mnoge druge svetinje, a među njima i ova podmajinska, svetouspenska, može da nas podsjeti da imamo rešenje i da nam je ono dato, da nam se ono začelo, da se ovaprotilo, očovječilo, da se smjestilo u njenoj utrobi i iz njene utrobe zasijalo i obasjalo sva vremena i sva pokoljenja i ovo naše pokoljenje. Mi se toj radosti radujemo kroz naše hrišćanske praznike, prvenstveno blagovijesti, a onda i kroz Božić, Vaskrsenje i sveto Vaznesenje, u čijem se prostoru trenutno nalazimo. Smatramo da je glavna uloga i ovog manastira i svakog drugog, osim one istorijske i ona eshatološka, dakle, uloga da podsjećamo i sebe, i ovaj naraštaj, i ovu generaciju na to rešenje, na to vječno spasenje koje nam se dalo, koje nam se otkrilo, koje nam se i danas nudi u našoj svetoj, spasonosnoj, pravoslavnoj crkvi. Kako ide dalje sudbina manastira? Dolazi doba austrougarske okupacije Crnogorskog primorja. Njegoš po pitanju razgraničenja sa austrougarskom monarhijom na kraju je popustio i prodaje manastir za 17.000 fiorina, zna se tačna suma austrougarskoj monarhiji. Interesantno, nije prošlo nekih 10 godina, Filip Tanović, sveštenik iz Majina, sa svojom porodicom otkupljuje manastir od Austrougarske, vodi brigu o njemu, trudi se koliko može u ona teška vremena da održava i nekakav duhovni život. Međutim, manastir više nije imao taj ugled, niti on mogao ekonomski da opstane kao u ona vremena crnogorskih mitropolita. Tako da, recimo, u periodu između dva rata i poslije Drugog svjetskog rata manastir praktično i nema duhovni život. On se kao svetovište na neki način gotovo ugasio. Vrlo teško je oštećen bio u zemljotresu 1979. godine, nakon čega je započeo proces njegove obnove. Interesantan je taj podatak, vjerovatno paradoksalan, da se vodio na Zavod za zaštitu spomenika kao vlasništvo i normalno to je ustupljeno mitropoliji Crnogorsko-Primorskoj i danas je njegov duhovni i ekonomski život obnovljen i
ide nekim daljim prosperitetom i napretkom. Mala crkva Uspenja Bogorodice predstavlja najstariji dio kompleksa manastira i njegovo jezgro. Na ovu crkvu se nadovezuju krila konaka, ispred kojih je velika kamena terasa sa bistjernom čije se podizanje vezuje za Njegoša. Ova crkva sa zgradom starog konaka iznad nje, sa samo vidljivim južnim i zapadnim zidom, završena na istočnoj strani ravnim zidom, odgovara tipu jednostavne, jednodjelne crkve isposnice. Ona je zasvedena gotički prelomljenim svodom, a osvijetljena je samo jednim prozorom na južnom zidu. U oltarskom prostoru, dakle u istočnom dijelu, izvedene su niše za proskomidiju i djakonikon, časna trpeza i ozidani episkopski presto. Određene karakteristike arhitekture ove crkve, odnosno njenog svoda, uz naznake da se ispod postojećeg slikarstva iz 17. vijeka nalaze i tragovi starijeg slikarstva, upućuju na mogućnost ranijeg datovanja manastira Podostrog. U istočnom dijelu manastirskog kompleksa nalazi se velika crkva posvećena također Uspenju Bogorodice iz sredine 18. vijeka. Ona je po svom konceptu jednobrodna kupolna crkva sa prostranom oltarskom apsidom. Njena kupola s polja osmostranog tambura izlazi neposredno bez postolja iz krovne mase. S poljašnje strane tambura raščlanjene su plitkim nišama i prislonjenim ugaonim kolonetama. Ova kupola koja počiva na pandantifima izvedena je nad centralnim travejem naosa, dok su nad zapadnim i istočnim izvedeni krstasti, odnosno poluobličasti svod. Na zapadnoj fasadi crkve nalazi se glavni ulazni portal, završen polukružnom lunetom. Okvir ovog portala ukrašen je plitko reljefnom dekoracijom sa motivima biljne vreže, na čim su uglovima predstavljeni simboli evanđelista, a na sredini nadvratne grede je predstavljen crnogorski grb u vidu dvoglavog orla koji drži zmiju u kandžama. Ovakav portal nalazi se i na južnom zidu crkve. Na zapadnoj fasadi u gornjem dijelu ističe se velika rozeta, bogatije dekorisana biljnom ornamentikom. Inače, sami kompleks
na izvestan način liči na fortifikaciju. Nije to ništa neobično. Na fortifikaciju liči recimo i Cetinski manastir. To je zbog tih burnih vremena gdje je bilo često ratova, gdje su manastiri morali da se brane i nekim kulama i odbrambenim zidinama. U njegovom kompleksu od hramova postoje dva. To je ta najstarija crkva, koja je slikana 1630. godine, koja je vjerojatno iz 15. vijeka, sudeći po arhitektonskim osobinama. Zna se da je jeromonah Visarion iz Cetinskog manastira rukovodio projektom izvođenja slikarskih radova, a radove je izveo jedan izuzetno dobar slikar 1630. godine i sa jednom vrlo interesantnom tematikom koju tako često ne susrećemo po pravoslavnim hramovima u postvizantijskoj epohi. Naime, pošto je crkvica posvećena Bogorodici, on je unutra islikao između ostalog, i to je najveći dio tematike, islikao je scene iz Bogorodicinog života, odnosno Bogorodične himne, Bogorodičnog akatista, držeći se najviše tematski proto-evanđelja Jakovljevog. Nažalost, to slikarstvo je dosta uništeno. Danas ta crkvica praktično liči na neku podzemnu kapelu, jer se arhitektura oko nje uvećavala. Međutim, polovinom 18. vijeka mitropolit Sava, koji je imao rezidenciju u obližnjim Stanjevićima, koji je ideju, i Petrovići su imali tu ideju da sjedište čitave mitropolije presele u Stanjevići pod Ostrog, on je podigao mnogo veću crkvu, posvećenu Uspenju Bogorodice, koja je rađena od dvobojnog kamena, jedna izuzetno reprezentativna građevina, pogotovo za ta teška vremena gdje nije bilo lako obezbediti novac za takvu gradnju. Interesantno da ta crkva po svojim arhitektonskim karakteristikama liči na crkvu Marije Koleđate u Kotoru. Vjerovatno je to bio neki arhitektonski uzor da se ozida ta crkva. Na toj crkvi su interesantni i skulpturalni ukrasi. Naime, tu imamo jednu dekorativnu rozetu sa floralnom ornamentikom i imamo vrlo interesantan ukras glavnih i bočnih vrata gdje imamo floralnu ornamentiku i uglovima simbolične predstave evanđelista. Danas u Velikoj crkvi Uspenja Bogorodice manastira Podostrog imamo novo slikarstvo koje je urađeno u skorije vrijeme prema pravoslavnim kanonima. Ova crkva građena je dvobojnim kamenom koji je slagan naizmjenično u crvenkaste i sive redove, što njenim fasadama daje jednu osobenu živopisnost. Način građenja dvobojnim kamenom, ali i sam svodni sistem, prevashodno karakteristike kupole i podizanje krstastog i poluobličastog svoda sa strana centralnog treveja, obilježja oba portala i prozorskih otvora upućuju nas na to da je kao uzor prilikom osmišljavanja i izvođenja crkve, Velike crkve Uspenja Bogorodice ovog manastira, mogla služiti stara arhitektura Kotora, prvenstveno crkve Svete Marije Koleđate, stare romaničke crkve koja je značajno preoblikovana nakon stradanja u zemljotresu u 17. vijeku 60. godina. Ovakve analogije još jednom svjedoče o vitalnosti i o značaju starog kotorskog graditeljstva.
Blagodarim i vama na pažnji, na trudu što ste došli i obišli ovu svetinju i što će preko vašeg medija ona postati poznatija, možda nekima i prvi put da se ukaže na njeno postojanje i da vas u ime naše svete obitelji i u ime presvete Bogorodice, Vladičice u čijem se manastiru nalazimo, da vas pozovem da je obiđete i da umorne duše utješite i rane zacijelite, da i vječni život, daj Bože, upoznate i kao slobodni ljudi, da ga primite, da biste i u vremenu imali radost, da je i u vječnosti ne izgubite. A sve velikim molitvenim pokrovom presvete Vladičice naše, Bogorodice i uvijek Djeve Marije, u čijoj se svetinji nalazimo i koja nas na ovim prostorima, evo već vjekovima, pa i danas, da će Bog i do kraja svijeta i vijeka čuva i hrani. Amin Bože daj. Manastir Podostrog imao specifičnu sudbinu. Od Bokeljškog ustanka, kada je zapaljen i potpuno uništen, skoro pa nije bio aktivan. Porodica Tanović ga je dugo vremena koristila kao mjesto boravka. Baš u momentu njegove sanacije zadesio ga je katastrofalan zemljotres 1979. godine, kada je dodatno uništen. 80. godina 20. vijeka ovaj manastir je kompletno završen i stavljen je ponovo u funkciju kao duhovni centar. O visoka neba kćeri, kojom vječnost vidi čovjek, koja uvijek svezu hraniš među malim čovjeka umom i visokim neba duhom, raspusti mi krila umna, da su ove stihe moje, vidi dara višnjeg sila, veličastvo duše tvoje. Ovako je započinjao, nastavljao i završio Svobodijadu u nekome od kutaka manastira Podmajine Petar II. Petrović Njegoš.